Mreža za afirmaciju nevladinog sektora je najavila da će podnijeti krivičnu prijavu protiv ministara Ivana Brajovića i Vujice Lazovića, kao i njihovih pomoćnika Abida Crnovršanina i Radula Novovića. To će, kako su naveli u saopštenju, učiniti zbog osnovane sumnje da su kao saizvršioci u sprezi sa drugim nepoznatim licima počinili krivična djela sastavljanje netačnih biračkih spiskova i zloupotreba službenog položaja radi uticaja na rezultate izbora.